Novopazarski muzej RAS uspostavit će saradnju sa Bjelopoljskim muzejom. Tim povodom rukovodstvo muzeja i Bjelopoljske biblioteke danas je boravilo u Sandžaku. Ugovor koji je danas potpisan podrazumeva realizaciju zajedničkih projekata na polju etnologije, umjetnosti i književnosti. Intencije idu u smeru uspostavljanja saradnje kakvu su dva muzeja ranije imala, objašnjava direktor Novopazarskog muzeja RAS Fuad Bačićanin. Saradnja će započeti i gostovanjem izložbi, objašnjava on. Zaista mi imamo dosta zajedničkog i dosta toga da pokažemo jedni drugima ono što će nas uputiti i našu saradnju povećati. Danas ćemo potpisati ugovor o saradnji, to je takozvana danas prekogranična saradnja i već smo danas dogovorili nekoliko projekata na kojima možemo zajedno da radimo. Projekti su i etnologija, i umjetnost, i književnost i nadamo se da će ova saradnja biti mnogo bolja. Da će saradnja biti uspostavljena, potvrdio je i direktor Bjelopoljskog muzeja Željko Raičević. Sve ono što mi radimo u našem muzeju Bjelopoljskom, otprilike, a posebno na polju etnografije, oslonjeno je na ovaj dio ovamo. Zato smo odlučili da dođemo ovamo kod naših prijatelja u Novom Pazaru, da vidimo kako oni to rade, šta oni rade, naravno da urade i jednu uzvratnu posjetu prema našem muzeju, da vidimo šta mi to možemo sve razmijeniti. Gosti su tokom boravka u Novom Pazaru obišli i aktuelne iskopavanja na lokalitetu Novopazarske tvrđave, odnosno Bedema.